Fudbaleri kluba Malog fudbala Vranje plasirali su se u polufinale play-offa pobedom nad ekipom Kalči iz Niša rezultatom 9-4. Redovni deo prvenstva završili su na drugom mestu tabele sa 38 bodova. Dobili smo Kalču sasvim zasluženo i iskreno očekivao sam mnogo težu utekmicu, jer Kalči je bio neophodan minimum bod za opstanak, za baraž za opstanak u ligi. Međutim, žao mi je, ali oni su posljednji na tabeli posle naše utakmice. Mi smo ostvarili svoj cilj, osvojili to drugo mesto, odmaramo sada 3 nedelje, kažem do 7. maja i očekujemo protivnika u polufinalu gde takođe neće biti lako iako imamo prednost domaćeg terena. Polufinalna utakmica play-offa igraće se u Vranju. Domaći fudbaleri će za protivnik imati boljeg iz duela FON Novi Pazar. Prvi meč se igra 7. maja, bit ćemo domaćini. Igra se na 2 dobijene utakmice, nadamo se finalu. Drugi par će sačinjavati Loznica koja čeka u polufinalu pobednika Konjernik Beči. Odbojkašice Vranja završile su prvenstvo u prvoj B ligi. Triumf nad prvoplasiranim Leskovcem 98, maksimalnim rezultatom 0-3 na njihovom terenu, donio im je potvrdu da je ovo bila odlična sezona koju su završile na 4. mestu. Iako je postignuti rezultat za respekt kao igra tokom prvenstva, zbog reorganizacije lige, ženski odbojkaški klub Vranje nastavit će takmičenje u drugoj ligi, jer će samo 3 prvoplasirana tima ostati u prvoj ligi. Odbojkašice Pante također su privele šampionat kraju. U posljednjem kolu je trebalo da igraju sa Pustom Rekom iz Bojnika, ali je klub odustao od daljeg takmičenja pa su Vranjanke bile slobodne, a utakmica je registrovana službenim rezultatom. Sezonu u drugoj ligi Istok završili su na 5. mestu tabele. U klubu kažu da je plan bio da ostvare što bolji plasman, ali s obzirom na probleme koje su imali tokom sezone, odsustvo igračica zbog korone i drugo, zadovoljni su postignutim rezultatima.